Iako su podaci Mondstata nedavno pokazali da su cijene hrane i bezalkoholnih pića u posljednje dvije godine porasle za skoro 50 odsto, podpredsjednik vlade i minister ekonomskog razvoja Nik Đeljošaj tvrdi da je u decembru prošle godine došlo do blagog pada cijena u odnosu na isti period 2022. Osim što u resoru na čijem je on čelu prate i analiziraju situaciju, konkretnih mjera još uvijek nema. A, jedna od mjera koje se analizira je ograničavanje marža na još proizvoda koji su potrebni jednoj, ajde, porodici. Do sada su marže trgovinama bile ograničene na par osnovnih namirnica. Tim artiklima mogli bi se pridružiti između ostalog i povrće, voće, jaja, mliječni i mesni proizvodi. Međutim, kada, Đeljošaj nije jasno precizirao gostujući u našim bojama jutra. Ipak ističe da njihova reakcija neće izostati ukoliko trgovci promijene cijene zbog rasta penzija. Tržište inspekcija će biti svakodnevno kodi I ukoliko se oni odluče na neku, ajde, uh, uh, mjeru, onda ćemo i mi jednostavno bez konsultacije sa privredom odreagovati. A odgovor na pitanje da li će kreditno-garantni fond koji se odnosi na pomoć malim i srednjim preduzetnicima biti osnovan i dalje je nesen. Razlog tome je nedefinisani način njegovog finansiranja. Ipak Đeljoša je očekuje da će taj fond biti spreman do kraja godine. Sredstva ima a, dovoljno. Možemo iz budžetske rezere, možemo preosmiravanje, možemo a, toliko je važan projekat da možemo rebalans budžeta uraditi za to. Sjutru. Imamo ja i ministar financija sastanak sa predstavnikom IRD-a u Crnoj Gori gdje uh -huh. ćemo detaljnije definisati neke korake. Đeljoša je se osvrnuo i na zakon o elektronskim komunikacijama koji nije izglasan nakon što ga je predsjednik države Jakov Milatović vratio na ponovno usvajanje. Ističe je da taj akt nije bio Milatovićev prioritet. On je taj zakon vratio kako bi imao još nekih zakona u zakonu o privrednim društvima. Đeljošaj se osvrnuo i na probleme koji i dalje postoje oko razgraničenja glavnog grada i Tuzi, na čijem je čelu donedavno bio. Krucijalan problem je, kaže, podjela imovine. Odnos glavnog grada prema toj opštini, ali i Zeti je ocijenio nekorektnim.